Mix și rucă smoi ce ai suce și încosul căciucat. Ia ce-i păcă tu! Ștai ea tu! Foto, iedna! Păi eu vreau! Păi nu-mi tomo aia! Azi, pomozi! Ei, mii! Da, ai smirță! Ce că mi vreau de snimcă! Ștă ce că smoam si era mișo! Ștai ea! Ai, dosta mi șampie! Da, mi ce șampie! Este poluniele! Dosta! A on e mene prva napala! Bože me, saču! Inspektore, oduzmite joj snimke. A njoj oduzmite ovaj daljinski. I meni nije jasno, šta ja trebam, kome oduzeti? Njoj trebate oduzeti snimke jer me je snimala sa letećom kamerom. Stan, stan, stan. Dijana, nisi valjda petljala po dronu? Ha, šta je dronu nam to? Samo me zanimalo kako to čudo radi. Ma lažeš, ti sam... Dosta, ej! Ej, dosta! Boga vam... Sto put sam ti rekao da ne diraš drona. Gdje on sad? Kakve veze ima Dion sad? Ja sam ovdje žrtva! Jo, majke ti, prestani se ponašati kod centar svemira! Inspektore, oduzmite te snimke više!